Vojni ekspert Jakov Kedmi, bivši šef izraelske obaveštajne službe NATIV, ocenjuje da u Ukrajini protiv Rusije ratuju i Sjedinjene države i NATO. Evo u sažetom vidu njegovih osnovnih ukazivanja i procena. Rat protiv Rusije vode kosmičke snage SAD, strateška, operativna i taktička špijunaža SAD i NATO-a. Njihovi avioni i sateliti bave se plengacijom i označavanjem ciljeva za ukrajinsku artiljeriju, avijaciju i rakete. Amerikanci opredeljuju i šta će gađati ukrajinske taktičke rakete .u. Oni te rakete sada daju u Ukrajini. Iz drugih zemalja ih uvoze u Poljsku, odatle na Ukrajinu. Ukrajinci pucaju i ratuju, ali njihovo oružje usmeravaju Sjedinjene države i NATO. A za ratovanje na taktičkom nivou su presudni izviđanje i obeležavanje meta. Amerikanci u ukrajinskom ratu protiv Rusije isprobavaju svoje sisteme, proučavaju kako Rusija na to reaguje. Sve u svemu, američko-natovski rat protiv Rusije je već u toku. Amerika je spremna da Ukrajini isporučuje svakakvo oružje, ali daje ono što ukrajinska armija može da prihvati, što je u stanju da upotrebi. A da li bio i F-15 i F-16, koliko god bi trebalo, samo da imaju dovoljno vremena da obuče ukrajinske pilote i da stvore potrebnu logistiku za opsluživanje američkih borbenih aviona. Sve što ostane od Ukrajine bit će načičkano američkim oružjem, o čijoj upotrebi će odlučivati SAD i NATO, i to je najveća moguća opasnost za Rusiju. U Vašingtonu se inače nadaju da će ovo što se sada događa u svetskoj ekonomiji ojačati američku i da će joj omogućiti da sustigne i nemačku i kinesku ekonomiju. Zapravo, sada pokušavaju da šanse prema Kini povećaju na račun nemačke ekonomije. SAD su spremne da radi konkurencije sa Kinom žrtvuju nemačku ekonomiju. Amerikanci sada prelaze na svojevrsni ekonomski kanibalizam, takmičići se sa Kinom, Indijom i drugima, ne na račun svojih unutrašnjih rezervi, već na račun ekonomija prijateljskih evropskih zemalja. SAD koriste okolnosti da je evropska rukovodeća elita slaba i da nije u stanju ni da štiti ekonomski interese svojih zemalja. Vašington je sa Maršalovim planom imao dva cilja. Prvi, ne dati komunističkim partijama Italije i Francuske da dođu na vlast, i drugi, stvoriti trajnu ekonomsku zavisnost Evrope od Sjedinjenih Američkih Država. Nije slučajno što je Rusija ostvarila kolosalnu prednost u nuklearnom strateškom naoružanju, a to naoružavanje je produkt razvoja nauke i tehnologije. Rezultati Rusije u toj oblasti su najbolji pokazatelj potencijala njene ekonomije.